U turskom gradu Bursa juče je otvoren konzulat Republike Srbije na čelu sa počasnim konzulom Zarifom Malpom. Konzulat je svečano otvorio ambasador Srbije u Turskoj Zoran Marković, koji je istakao značaj dobrih bilateralnih odnosa Srbije i Turske. Svečanosti je prisustvovalo više od 200 zvanica, među kojima zamjenik guvernera okruga, šefovi grupa prijateljstva u parlamentima Srbije i Turske, poslanici u Velikoj narodnoj skupštini Turske, gradonačelnici Prijepolja i Novog Pazara, kao i više od 50 istaknutih privrednika iz Burse. Na direktnoj telefonskoj liniji je narodni poslanik dr. Muamer Bačevac, koji nam se javlja iz Burse. Gospodine Bačevac, na samom početku da nam kažete nešto više o značaju otvaranja ovog konzulata. Svakako da je ovim nastavljeno nešto što naša država radi. Još jedan počasni konzul je imenovan u Bursi. To je izuzetno ispravni, zaista jedan poznat i uspješan biznismen, gospodin Zarif Alp, koji je izuzetno vezan za Sanđak, koji je već pomagao i obnovio školu u Prijepolju, dakle i on, i za nas je to velikog značaja i važnosti. Na samom otvaranju je prisustvovao zaista veliki broj zvanica, uglednih političara iz Turske, narodni poslanik, a kao i predstavnika vlade. Tu su bili i gradonačelnici, gradonačelnik Novog Pazara, gospodin Biševac, kao i predsjednik opštine Prijepolje, kao i liječnik opštine Prijepolje, Esad Hočić. Ono što smo juče istakli jeste da zaista su odnosi nikad bolji između dvije države i mi bi voljeli da od toga i Sanđak ima velike koristi. Još jednom smo zamolili da uspješni ljudi dođu u Sanđak i vide, da pokušaju da jedan deo svog posla prebace u naš kraj i da na taj način pokušaju da otvore neka nova radna mesta kod nas i na taj način i da imaju i oni i mi obostranu korist, plus naravno ljubav, bratsku ljubav koja postoji između naše dijaspore u Turskoj i Sanđaka. Možete li nam reći od kakvog značaja će biti otvaranje konzulata za građane Novog Pazara, ali i cijelog Sanđaka? Ovo je počasni konzul. Konzulat, to zavisi od autoriteta samog počasnog konzula. Ja mislim da je izbor velika sreća za Srbiju da ima jednog ovakvog čoveka koje što je Zarif Alp, jedan čovjek koji je počeo od nule i završio ekonomski fakultet. Danas je jedan od najvećih preduzetnika. Mi smo juče obišli njegov pogon koji je, da kažem, na nivou nemačke ozbiljne mašinske industrija, zaista gigant koji čovjek je relativno mlad sa željom da se širi i da zaista bude ozbiljan biznismen u ovom dijelu svijeta. Za nama to imponuje da takvi ljudi promovišu naš kraj, da takvi ljudi žele da povežu naš kraj sa uglednim biznismenima. On je također i predsjednik jednog udruženja biznismena Kluske porijeklom iz Sanđaka koje zapošljava preko 60.000 ljudi i koje zaista žele da svoj kapital jednim dijelom osloni i na naše krajeve.